U ciklonizaciji kažu da su obimne padavine u kombinaciji sa značajnim povećanjem vodostaja reka i visokim temperaturama dovele do povećanja brojnosti komaraca u celom regionu. Sistematska akcija zaštite zdravlja građana od komaraca u Novom Sadu se sprovodi u kontinuitetu već više od 2 meseca. U prethodnih dana izveden je jedan tretman iz vazduha, danas ili sutra bit će izveden još jedan tretman iz vazduha i tako će biti sve do kraja sezone, sve dok monitoring bude pokazivao da postoji potreba za tim. Ono što građani treba da budu svesni jeste stvarno da je u celom regionu zbog vremenskih uslova izražen, da tako kažem, problem sa komarcima. Na teritoriji Novog Sada posebno imamo problem Fruške gore koja je puna komaraca, a koja je nacionalni park i u kom se ne izvode i ne smeju da izvode tretmani. Tako da mi svakodnevno u stvari branimo Novi Sad od tako reći prave najezde komaraca. Kako kažu u ciklonizaciji, monitoring pokazuje da komaraca ima na celoj teritoriji grada. Dolaze i sa reke i sa Fruške gore i sa Atara, jer su vremenski uslovi bili idealni za njihovo razmnožavanje. Trenutno su najaktivniji komarci, takozvani rečni komarci iz Edesi. Oni ne prenose virus zapadnog Nila, međutim godina je jednostavno takva da počeće da budu dominantni kuleksi, to su već ovi naši urbani domaći komarci koji prenose virus zapadnog Nila. Mi se spremamo naravno i za tretmane koji će biti fokusirani na njih i ti tretmani će se isto sprovoditi do kraja sezone. Ono što građani svakako mogu da urade jeste da imaju komarnike na prozorima, da im komarci ne ulaze u stanove i da ne borave baš u prirodi i u tim priobalnim pojasevima u vreme pika, znači to negde predveče, uveče, bilo bi dobro da izbegavaju. Zbog teške sezone u borbi sa komarcima, za sistematske akcije ciklonizacija koristi sve ljudske resurse i kompletnu mehanizaciju.